Početak izgradnje luksuznog turističkog kompleksa Lion Hill Village na lokaciji Gorica 2 u Trebinju najavljen je za početak 2024. godine. Iako se do sada još nije krenulo u realizaciju, Miloš Andrić, vlasnik kompanije Brava Holding iz Norveške, pri kojoj posluje trebinsko preduzeće Nugo Holding, kaže da sve ide svojim putem, dok iz opozicije tvrde da se radi o još jednom projektu kojim se pogodovalo nosiocima krupnog kapitala i do čije realizacije teško da će doći. Opozicija problematizuje i veoma nisku cijenu po kojoj je prodato ovo zemljište. Denis Šulić, ministar trgovine i turizma Republike Srpske, Jovan Andrić, direktor preduzeća Nugo Holding iz Trebinja, koje posluje pri kompaniji Brava Holding iz Norveške, potpisali su 6. septembra 2023. godine ugovor o prodaji zemljišta vrijednog 964.000 konvertibilnih maraka. Na ovom zemljištu planirana je izgradnja luksuznog turističkog naselja Lion Hill Village, čija vrijednost je 300 miliona konvertibilnih maraka. Rečeno je da će radovi teći kroz tri faze narednih 7 godina, a da će se sa prvom fazom krenuti početkom 2024. godine. Međutim, radovi, kao što možete vidjeti, još uvijek nisu krenuli. Početni radovi prve faze izgradnje luksuznog turističkog kompleksa Lion Hill Village, koji bi trebao imati preko 2000 stambeno-poslovnih jedinica, još nisu počeli, iako su najavljeni za početak tekuće godine. Đorđe Vučinić, poslanik Liste za pravdu i red u Narodnoj skupštini Republike Srpske, smatra da je ovo još jedan u nizu projekata koji neće biti realizovan, a da je preko 30 hektara zemljišta prodato za svega 3 konvertibilne marke po kvadratu. Očigledno je to projekat koji možemo nazvati aerodrom Trebinje 2 ili novi projekat Trebinje Resort, koji očigledno služi vlastima da dobro zvuči, a suštinski se neće gotovo nikada ni realizovati. Ja bih naravno volio da se realizuje takav projekat, ali plašim se da iza svega samo stoji kupoprodaja zemljišta za jednu, mogu reći, slobodno smiješnu cifru, a da od projekta naravno neće biti ništa, a naravno da će Republika Srpska i grad Trebinje izgubiti trajno to zemljište, a vidjet ćemo u godinama koje nam dolaze šta će biti na tom zemljištu ili će biti neka dalja preprodaja i ko će dobiti novac svega toga. Saša Borjan, predsjednik gradskog odbora Narodnog fronta u Trebinju, smatra da se prodajom zemljišta po izuzetno niskoj cijeni pogodovalo nosiocima krupnog kapitala. Prema njegovim saznanjima, u neposrednoj blizini lokacije na kojoj je planirana izgradnja kompleksa Lion Hill Village, oko 3000 metara kvadratnih zemljišta posjeduje Luka Petrović u suvlasništvu sa svojim bratom Radom. Borjan postavlja pitanje da li bi Luka Petrović svoje zemljište na toj lokaciji prodao za 3 marke po kvadratu. Prodaja zemljišta na teritoriji grada Trebinja za izgradnju Lion Hill Village-a je klasičan primjer pogodovanja nosiocima krupnog kapitala. Evo, zbog čega to govorim? Na jednoj sjednici Skupštine grada Trebinja sam rekao to gospodinu Luki Petroviću i on mi je postavio pitanje kako se to pogoduje nosiocima krupnog kapitala. Evo, pokušat ću na jednom konkretnom primjeru da obrazložim svoju tvrdnju. Naime, ovdje u neposrednoj blizini Lion Hill Village-a, odmah ispod puta, upravo gospodin Luka Petrović i njegov brat Rade imaju jednu parcelu u njihovom vlasništvu od 3335 kvadrata. Evo tu je i vlasnički list gdje se može provjeriti da su Luka i Rade Petrović vlasnici u omjeru 1:2. I sad ja želim da znam da li bi Luka i Rade Petrović prodali svoju parcelu po 3 marke po kvadratu novoj lokaciji. A prodata je zemlja građana Trebinja i to nije ovih 3335, nego 320.000 kvadrata zemlje građana Trebinja po cijeni od 3 marke. Vjerujem da oni ne bi svoju parcelu za taj tako mali iznos novca prodali. Kontaktirali smo Miloša Andrića, vlasnika kompanije Brava Holding iz Norveške, pri kojoj posluje trebinjsko preduzeće Nugo Holding, a on nam je u telefonskom razgovoru rekao da se sa početkom radova kasni zbog geopolitičke situacije, te da će se sa realizacijom prve faze, koja je najkompleksnija, krenuti u septembru 2024. godine, a trajaće između 18-24 mjeseca, dok će za realizaciju preostale dvije faze biti potrebno po 15 mjeseci. Andrić je dodao da sve ide svojim putem, brže nego što je normalno, ali ipak sporije od zamišljenog.